ova dvojica koja su s njom uz Šimića upravi, ja ne znam iskreno ni ko su ti ljudi, ni šta su ti ljudi, oni su samo imenovani. Oni su ukras, ja imam osjećaj. Pa gle, onako, ajde nek me demantiraju. Znaš, ono, ide jedan od njih pregovarat u Osijek oko Mijereza, pa fula stadion. Umjesto na Pampas ode na gradski vrt. Pa šta je to? Član uprave mog kluba. Pa nije, dragi. Pa može se on ljuti da šalje poruke. Ova. Ljuti se, dragi, pa nisi s čim se... Ja sam mislio da je on, slušaj, da je on sposoban čovjek kad je utrpo Dinamu kao član uprave Istre Perkovića za 2,2 miliona eura. Pa sposoban čovjek, znači utrpati igrača koji ničim nije zaslužio tu cifru od 2,2 miliona eura. Ha, sam mislio da će s ovog rakursa napraviti to. Ja rekao, sad kad dođeš tu imat ćeš veći budžet, veći fond, sad ćeš ti nama dofurati neke igrače, dragi moji, nisi ništa napravio.